Dobro večer, poštovani gledaoci. Dobrodošli u još jedno izdanje Ritma dana. Nadamo se vaše omiljene emisije. Toplo se nadamo. Evo, pred nama je još jedno vjetrovito i hladno jesenje mostarsko veče. Mi se nadamo da vas ono nije zaustavilo da i večeras budete sa nama u Ritmu dana. Tako je, Nina. Pa pogledajmo šta nas to očekuje u današnjem izdanju emisije. Ovog utorka u Ritmu dana gledajte. Promotivno-preventivna kampanja povodom Međunarodnog dana dijabetesa u hotelu Bristol. U našem kantonu počela vakcinacija protiv sezonske gripe. Održana preskonferencija povodom 65 godina postojanja pozorišta Lutaka Mostar. U temi dana govorimo o problemima sa kojima se susreću osobe koje nemaju uplaćeno zdravstveno osiguranje. Tu su i najnovije vijesti iz sporta, kao i vremenska prognoza za sutra. Osjetite ritam dana, ostanite s nama do kraja emisije. Svakako ostanite sa nama do kraja emisije kako biste pogledali ove sadržaje, a mi ćemo se svakako osvrnuti i na vijesti dana i poželjeti dobro večer našoj kolegici Adni Mrgan. Dobro večer, poštovani gledaoci. Nakon brojnih reakcija na intervju člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića za Deutsche Welle, stiglo je saopćenje iz kabineta Bakira Izetbegovića u kojem se navodi da je srbijanska novinska agencija Tanjug plasirala lažnu vijest o tome da Izetbegović poručuje da će Bosna i Hercegovina priznati Kosovo. U saopćenju se navodi da je dijelove intervjua koje je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović dao njemačkom Deutsche Welleu, novinska agencija Tanjug prenijela netačno, izvan konteksta i tendenciozno, iskrivljujući samu suštinu izjave. Ovako prenesena informacija izazvala je mnoštvo reakcija. Napominju da je uredništvo Tanjuga iz kabineta člana predsjedništva Bosne i Hercegovine upozoreno da je informacija koju su prenijeli ne odgovara istini, u što se lako uvjeriti pregledavanjem video intervjua koji je dostupan cjelokupnoj javnosti. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović kazao je danas na konferenciji za novinare kako nema nijedne dileme da će na upitnik Evropske komisije biti odgovoreno do 15. decembra ove godine. Kako kaže, postoje još dva uslova za kandidatski status, a to su usvajanje seta zakona o povećanju akciza i usvojeni budžeti na svim nivoima u Bosni i Hercegovini. Što se tiče MAP-a, on je uvjeren da ako se pokaže određena dinamika, MAP izvjestan ako se promjene donose unutar Bosne i Hercegovine. Podvukao je da Bosnu i Hercegovini niko neće gledati kroz prste. Čović je potvrdio da 25. novembra neće učestvovati u organizaciji Dana državnosti Bosne i Hercegovine, jer je Bakir Izetbegović samo inicijativno uputio poziv za obilježavanje. On je rekao da je predlagao da se 25. novembar obilježi nekoliko dana prije ili poslije. Najavio je i službenu posjetu članova predsjedništva Bosne i Hercegovine Beogradu, na kojoj će biti govora o granici. On se nada da će u narednih 15 dana uspjeti usaglasiti sva pitanja i da će članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine otići u Beograd s jedinstvenim stavom. U Mostaru je nakon 7 dana ponovo opljačkana apoteka. Naime, prijavljeno je razbojništvo u apoteci Tilija koja se nalazi na adresi trga Ivana Krndelja. Kako je saopćeno iz MUP-a HNK, službenici su odmah po prijavi izašli na mjesto događaja. Policija je utvrdila kako su tri maskirane osobe uz prijetnju nožem od radnice otuđile novac. Podsjećamo, 7. novembra je također izvršeno razbojništvo u apoteci u mostarskom naselju Zalik. Tada je policija saopćila kako su također tri maskirane osobe uz prijetnju nožem otuđile novac iz blagajne. Danas je počela prodaja ulaznica za 11. Mostar Film Festival, Festival filmske glume. Ulaznice se mogu nabaviti na blagajni doma Herceg Stjepan Kosača u Mostaru. Organizatori su istakli da se karte mogu kupiti na bilo koji naznačen dan za bilo koju projekciju, a također će moći kupiti na blagajni Kosače prije projekcije. Više informacija o Mostar Film Festivalu kao i rasporedu projekcija možete pronaći na službenoj stranici festivala. Od sutra je na teritoriji Bosne i Hercegovine do 15. aprila naredne godine zakonski obavezno posjedovanje i korištenje zimske opreme bez obzira na vremenske uslove. Postoje dva zakonski važeća pravilnika sa suprotnim odredbama o zimskoj opremi. Sve dok se ne izvrši izmjena i usaglašavanje postojećih pravilnika, a prema uputi Ministarstva komunikacija i saobraćaja Bosne i Hercegovine sektora za transport, pod zimskom opremom podrazumijevaju se pneumatici sa zimskim profilom na svim točkovima, dubina gazećeg sloja minimalno 4 mm,
ili pneumatici sa ljetnim profilom, dubina gazećeg sloja minimalno 4 mm i u priboru odgovarajući lanci koji se postavljaju na pogonskim točkovima u slučaju zimskih uslova. Dodatno za teretna vozila i autobuse u zimsku opremu ubraja se lopata i vreća pijeska. Na vozilima se ne smiju postavljati gume sa ekserima. Pratili ste vijesti, hvala vam na pažnji, doviđenja. Povodom obilježavanja Svjetskog dana dijabetesa u prostorijama hotela Bristol održana je promotivno-preventivna kampanja Zavoda za javno zdravstvo Hercegovačko-neretvanskog kantona. Stručno osoblje zavoda je vršilo besplatno mjerenje razine šećera u krvi te savjetovalo građane na koji se način boriti sa ovom bolešću. Dijabetes ili povećanje nivoa šećera u krvi je bolest kojom se sve više susrećemo. Stručnjaci navode da preventivnim djelovanjem, lijekovima te pravilnom ishranom možemo utjecati na ovu opaku bolest. Sad mi je 7. Dala mi je tako dobre tablete. Ja se zahvaljujem doktorici Maji koja me uzela. Još ja sam došla iz Tuzle. U Tuzli sam imala 18, a ovdje imam kod nje 8, 9. To znači da sam prezadovoljna. Iz Zavoda za javno zdravstvo Hercegovačko-neretvanskog kantona ističu da je jako bitno preventivno djelovati kao i regulisati nivo šećera u krvi. U Evropi, u svijetu, njen broj postaje je sve veći i veći i na neki način se moramo svi uključiti u ovaj segment, posebno kroz promociju, kroz zdravu ishranu. U okviru promocije zdravlja Zavod za javno zdravstvo Hercegovačko-neretvanskog kantona u ponedjeljak 20. novembra organizuje skup na kojem će se govoriti o zloupotrebi antibiotika. A nažalost, u zadnje vrijeme antibiotike trošimo u velikim količinama, razvija se rezistencija na antibiotike velikog broja bakterija, one se prilagođavaju. Mi rijetko dobijamo novi antibiotik, odnosno u zadnje vrijeme skoro nikako, a na nekom načinu zloupotrebom i njenom masovnom korištenjem, bespotrebnim često, gubimo određene antibiotike i na to morat ćemo obratiti pažnju. Kampanjama poput ove apeluju se građani da povedu više računa o svom zdravlju i djeluju preventivno. Doktori poručuju da zdravom ishranom, kvalitetnim liječenjem, uključivanjem u terapije i tretmane možemo spriječiti posljedice koje izaziva ova šećerna bolest. U Hercegovačko-neretvanskom kantonu jučer je počela vakcinacija protiv gripe, saopćeno je iz vlade HNK. Naime, Ministarstvo zdravstva, rada i socijalne zaštite HNK temeljem provedenog postupka javne nabavke osiguralo je 2700 doza cjepiva protiv sezonske gripe, koja će biti besplatno i dostupno u domovima zdravlja. U ovoj godini nabavljena je veća količina cjepiva, odnosno 1140 doza više u odnosu na prošlu godinu. Iz Zavoda za javno zdravstvo kažu kako ove godine očekuje da će se desiti epidemijska godina, a i cijene cjepiva su u odnosu na prošlu godinu niže, zbog čega je omogućeno bilo da se nabavi veći broj. Koje se posljedice mogu desiti osobama koje su pod obavezom da se cijepe, kazao nam je Nermin Avdić, direktor Zavoda za javno zdravstvo Hercegovačko-neretvanskog kantona. Posljedice mogu čak biti kobne. Obično se razvije čak i upale pluća koje za te starije ljude, hronične pacijente mogu predstavljati veliki problem, zdravstveni problem, ali također i to bude dodatno opterećenje za nas same u bolnicama jer tad su nam popune se naši kapaciteti, troši se više sredstava itd. Znači ova preventivna akcija imunizacije sigurno daje rezultate da smanjimo ukupan broj pacijenata, odnosno ukupan broj oboljeli sa tim vakcinama. Prioritet za cijepljenje protiv gripe imaće osobe čije zdravstveno stanje povećava rizik od nastanka komplikacija kod gripe. To su ponajprije osobe koje boluju od hroničnih bolesti te osobe starije od 65 godina. Pored cijepiva koji se koriste u preventivi gripe, dr. Senad Kovačić dao nam je još neke korisne savjete za prevenciju. Da se slojevito oblače, znači da se obuče normalno pa da može skinuti jaknu u toku dana, a ne da on ide kratki rukava u 7 ujutru, što ja je vidim, oni idu kratki rukava. To važi i za ove ljude srednje, malo se stariji dobro čuvaju. Najmanje imamo nahlad ako stariji. Jer oni znaju to šta im može znači i tako. Direktor Zavoda Nermin Avdić ističe da su vakcine podijeljene domovima zdravlja na vrijeme. Sve osobe koje trebaju da se vakcinišu mogu da se jave domovima gdje žive i da budu cijepljeni. Pozorište Lutaka u Mostaru obilježava 65 godina postojanja. Povodom toga održana je konferencija za medije na kojoj je predstavljen program koji će obilježiti ovu proslavu. Jedna od najnagrađivanijih teatarskih kuća u našoj zemlji, Pozorište Lutaka Mostar, obilježava svoj veliki jubilej.
Za svih 65 godina postojanja ova ustanova je na istom mjestu, na istoj adresi, u istoj zgradi, sa istim umjetničkim težnjama, neupitnim kvalitetom i istim imenom kojeg se, kako kažu, nikad nisu i neće odreći. Iz ovog pozorišta su istakli kako su njihove predstave namijenjene djeci iz cijelog svijeta, bez obzira odakle dolaze i kojim jezikom govore. Od 1952. godine i prve predstave Snježana i sedam patuljaka u režiji našeg osnivača i prvog mostarskog lutkara Đorđa Đoke Bovana u istoj ovoj sali na mostarskom Brankovcu trajemo i trajaćemo. Sve do danas, za budućnost. Direktor pozorišta lutaka je predstavio program koji će obilježiti godišnjicu postojanja ove ustanove. 15.11. na dan prve premijere pozorišta lutaka prije 65 godina imat ćemo veliku izložbu iz arhiva pozorišta lutaka Mostar, gdje ćemo prikazati fotografije, arhivsku građu, lutke i scenografiju. Sva znači da su stignuća u posljednjih 65 godina naše kuće. Do kraja ovog mjeseca u pozorištu je predviđena revija gostujućih predstava prijatelja pozorišta iz zemalja regije, te pokretanje tromjesečne radionice Glumiti može svako. Povodom jubileja 65 godina postojanja pozorišta lutaka Mostar pripremili smo 4 programa koji će trajati cijelu godinu. Podsjećamo, Lutkarsko kazalište u Mostaru jučer je obilježilo 65 godina postojanja, a danas to isto obilježava pozorište lutaka. Dvije ustanove koje u istom gradu gaje tradiciju lutkarske umjetnosti, jedno se zove pozorište, a drugo kazalište. Iako postoje jasni dokazi o tome koje je pozorište prvo započelo s radom, ovi umjetnici ne žele da se to politizira. Iako u ovom gradu je sve, uključujući i to, proizvod političkih razmirica. Mnogo ljudi danas nema zdravstveno osiguranje. Kakva su njihova prava i koje doktorske usluge imaju, istražili smo u današnjoj temi dana. Pa pogledajte šta smo to zabilježili. Građani koji nemaju zdravstvenu knjižicu, pa time ni zdravstveno osiguranje, za svaku medicinsku uslugu, bilo da se radi o rutinskom pregledu u ambulanti opće i porodične medicine ili o nekom većem operativnom zahvatu, dužan je platiti punu cijenu doktorske usluge. Sve liječničke usluge plaćaju, znači sukladno listi, odnosno sukladno cijeni usluga koje je svakoj zdravstvenoj ustanovi zna se točno kolike su cijene usluga i te cijene su ujednačene i sukladno važećim pravilnicima, tako da neosigurana osoba plaća usluge koje se pruže. Tako pacijenti koji su bez zdravstvenog osiguranja, a trebaju na dijalizu, za dnevno liječenje na hematologiji izdvojit će 132 marke. Na klinici za onkologiju radioterapija iznosi 140 maraka. Ipak, ako trebate termin kod neurohirurga ili psihijatra, za njegovu dnevnu uslugu izdvojit ćete 160 maraka. Vezano za same cijene zdravstvenih usluga, one su propisane od strane Federalnog zavoda zdravstvenog osiguranja i reosiguranja Federacije Bosne i Hercegovine i one su kao takve jedinstvene u cijeloj federaciji. Ukoliko pacijent treba na hitnu operaciju, tada nema izuzetaka. Bez obzira da li je osiguran ili ne, dobiva sva prava koja ima i osigurano lice. Kada se konkretno radi o hitnim slučajevima, ljudi koji stanuju na području jedne županije, odnosno kantona, a koji nisu zdravstveno osigurani, znači oni opet u skladu sa zakonom imaju pravo na hitnu medicinsku pomoć i liječenja koja proizilaze iz te hitnosti. O tome koliko je bolest skupa kod neosiguranika upitali smo građane. Da li je po vama skupo zdravstvo? Jeste. Skupo i najskuplje u BH. Da li su skupe? Naravno. Kako nisi još ko ne radi, naravno da jesu. Pa ne znam, ja idem preko knjižice, dobro je. Dobro je, fino prime, pregledaju, dobro je. U današnje vrijeme kada rastu cijene svih ljudskih potreba, ironično je reći da je luksuz liječiti bolest. Ipak, zdravlje je prioritet, pa oni koji nemaju novca ostaju dužni bolnicama. Nakon njihovog liječenja mi pristupamo, znači, potraživanju
financijskih sredstava koje su utrošene tijekom njihovog liječenja. Neki pacijenti to uistinu izmire odmah nakon liječenja, dok kod nekih ta naša potraživanja su s nekim poteškoćama i traje u izvjesno vrijeme. Mnogo je ljudi u čekaonicama, čekajući svoj red da budu primljeni, a opet iščekujući koliku će doktorsku uslugu platiti. Jer danas je skupo biti bolestan. Juniorska reprezentacija Bosne i Hercegovine i igrači do 19 godina izborili su plasman u elitnu rundu kvalifikacija za evropsko prvenstvo naredne godine. U trećem kolu BH juniori su pobijedili Andoru 2:1. A reprezentacija Bosne i Hercegovine će 28. siječnja sljedeće godine u Los Angelesu igrati protiv domaće selekcije prijateljsku utakmicu. Na evropskom prvenstvu za seniorke U23 džudiskinja Aleksandra Samardžić u veoma teškoj konkurenciji je osvojila bronzanu medalju. Pobjedom protiv Andore, juniorska reprezentacija Bosne i Hercegovine izborila nastup u elitnom krugu kvalifikacija za evropsko prvenstvo naredne godine u Finskoj. Prije posljednjeg dana turnira BH juniori su za prolaz dalje trebali bod, ali su na kraju slavili pobjedu rezultatom 2:1 golovima Čatića i Čelikovića. Francuska je u drugom susretu današnjeg dana remizirala sa Gruzijom, pa je na kraju kao prvoplasirana reprezentacija završila sa jednim bodom više u odnosu na Bosnu i Hercegovinu. Elitni krug kvalifikacije na rasporedu u martu naredne godine. A reprezentacija Bosne i Hercegovine će prvu prijateljsku utakmicu u narednoj godini igrati 28. januara protiv Sjedinjenih Američkih Država u Los Angelesu. Amerikanci će kao i Bosna i Hercegovina propustiti nastup u Rusiji nakon 7 vezanih od Italije 1990. godine. U posljednjem ciklusu kvalifikacije Amerikanci su završili tek na 5. mjestu iza selekcija Panama i Honduras. Do sada su ove dvije selekcije igrale prijateljsku utakmicu i to 14. augusta 2013. godine, kada su Altidore i Johnson kreirali pobjedu Amerike rezultatom 4-3 na Koševu. Svoje kvalifikacije za svjetsko prvenstvo nastavlja ženska fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine. Naredne utakmice su na rasporedu 24. novembra protiv engleskih gostima, odnosno 4 dana poslije u trening centru Nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine u Zenici, protivnik je Wales. Selektor Samira Hurim je za ove susrete pozvala 20 igračica, a okupljanje reprezentacije je najavljeno za 20. novembar. Košarkaši ekipe Mostar 05 ostvarili su pobjedu u susretu drugog kola A2 lige prvenstva Bosne i Hercegovine grupa Jug. Oni su na svom parketu nadigrali sastav Jablanice rezultatom 84-66. Nakon prvog poluvremena domaći sastav imao 7 poena prednosti, a pitanje pobjednika je rješeno u trećoj dionici, nakon koje je domaći sastav imao velikih 67-49. Najefikasniji u domaćem sastavu bili su Edis Šafro sa 25 i Haris Šafro sa 21 poenom. Na evropskom prvenstvu za seniorke do 23 godine, koje je održano u Podgorici, Aleksandar Samardžić je u veoma jakoj konkurenciji osvojila bronzanu medalju. Ovo je ukupno 12. evropska medalja koja je završila u vlasništvu Aleksandre, a ona je vlasnica 11 evropskih medalja u različitim starosnim kategorijama. U karijeri je još osvojila bronzu na Evropskom olimpijskom festivalu mladih te srebro na olimpijskim omladinskim igrama. Ona je u meču za bronzanu medalju slavila protiv Nataše Ausme, a poražena od Hilde Jäger koja je na kraju osvojila zlatnu medalju. Bosansko-hercegovački reprezentativci osvojili su 5 medalja na svjetskom amaterskom seniorskom prvenstvu kickboks u Budimpešti. Titulu svjetskog prvaka osvojio je Bahrudin Mahmić u low kicku, član kluba borlačkih vještina Isak Zej Zenice u finalnom meču kategorije do 91 kg pobijedio je predstavnika Srbije. Njegov klubski kolega Ahmed Krnić u finalnom meču discipline K1 u izjednačenoj borbi nije uspio savladati predstavnika Ukrajine, radilo se u kategoriji 91 kg. Bronzane medalje nakon što su zaustavljeni u polufinalu osvojili su Slavoljub Budeša, klub Panter iz Bijeljine u kategoriji do 71 kg, Sandro Poletan u kategoriji do 75 kg ispred kluba Laktaši, te Jasmina Merdi, članica Titanium Musora kluba u kategoriji do 70 kg. Evo, poštovani gledatelji, kao što smo rekli na početku emisije, poprilično je zahladnilo. U većini naše zemlje čak je pao i prvi snijeg. Tako je, Nina. Upravo iz tih razloga vremenske neprilike nisu zaobišle ni naš grad. Tako da danas naša ekipa nije bila u prilici da snimi naše pitanje dana i zbog toga se ispričavamo. Međutim, ostanite sa nama da pogledamo da li će snijeg zaobići naš grad ili ćemo im imati onako poteškoća kao ostatak države. Evo, pogledajmo vremensku prognozu.
Danas je u našem gradu preovladavalo oblačno vrijeme sa povremenom kišom. Do kraja dana zadržat će se slično vrijeme. Trenutna temperatura iznosi 9 stepeni Celzijusa. Relativna vlažnost vazduha iznosi 60%. Puše jugoistočni vjetar. Sutra se u našem gradu očekuje oblačno vrijeme sa kišom. Poslije podne će doći do razvedravanja i prestanka padavina. Jutarnja temperatura iznosit će oko 8 stepeni, dok će najviša dnevna biti 10 stepeni Celzijusa. Biometeorološke prilike su nepovoljne. Osim padavina i niskih temperatura, u cijeloj zemlji će preovladavati sjeverno strujanje, mjestimično i jako, uzrokujući dodatne probleme osjetljivim osobama. Stoga je neophodno povesti računa o prikladnom odjevanju. Kronični bolesnici ne trebaju pretjerivati sa aktivnostima. Poštovani gledaoci, ovo bi bilo sve što smo vam pripremili za današnje izdanje Ritma dana. Tako je, Sunčice, ali prije nego što odjavimo ovu emisiju, napominjemo vas da u večerašnjem izdanju BH Dnevnika govorimo o zastrašivanju povratnika u Rogatici, o najavi preseljenja Centra Međunarodne komisije za nestale iz Tuzle u Hag, a gost emisije je ministrica za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine, Semiha Borovac. Tako je, Nina. Tu su i priče o poštanskoj markici sa prikazom Štrbačkog buka i o postojanju lutkarskog pozorišta i kazališta u Mostaru. BH Dnevnik gledajte od 21 sat. Vama hvala na pozornosti, a mi se ponovno vidimo u Ritmu dana sutra od 18 sati. Tako je, ostanite sa nama i sutra i želimo vam ugodnu noć. Doviđenja.